Na 13 fakulteta Univerziteta u Nišu je posle prijavljivanja kandidata počelo polaganje prijemnih ispita. U zavisnosti od fakulteta i odseka, prijemni ispiti traju do 29. juna. Upis kandidata mora biti završen do 18. jula. Drugi konkursni rok visokoškolske ustanove će oglasiti najkasnije do 31. jula, a održat će se od 3. do 20. septembra. Na svih 13 fakulteta Univerziteta u Nišu, ove godine prvu godinu osnovnih akademskih studija i integrisanih akademskih studija na budžetu upisat će 3158 brucoša, dok će studije sami u prvoj godini finansirati 1685 kandidata. To je odluka vlade Srbije, nakon što je Senat Univerziteta u Nišu dostavio svoje mišljenje o upisnoj kvoti. Studijski program je Poljoprivrednog fakulteta, kao i studijski program za nemački jezik i književnost Filozofskog fakulteta, su u procesu akreditacije, tako da resorno ministarstvo za ove visokoškolske ustanove nije raspisalo konkurs za upis studenata u prvu godinu osnovnih akademskih studija za 2018. 2019. godinu.